Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 47-godišnjeg BS zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je u više navrata verbalno i psihički maltretirao suprugu. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštu u Staroj Pazovi, sudskim rešenjem osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović ocenio je danas da je projekat modernizacije pruge Beograd-Budimpešta, koja najvećim delom prolazi kroz Vojvodinu, jedan od najznačajnijih projekata u nekoliko decenija za pokrajinu Vojvodine i za državu Srbiju. Projekat modernizacije pruge Beograd-Budimpešta, posebno deonice Novi Sad-Subotica, državna granica Kelebija, predstavljen je danas na sastanku predstavnika Saobraćajnog instituta CIP, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja infrastrukture i infrastruktura železnice Srbije. Postojeća jednokolosečna deonica pruge Novi Sad-Subotica državna granica Kelebija izgrađena je pre više od 130 godina. Smanjenje budžetskih prihoda za 6% ili oko 50 miliona dinara od poreza na zarade u nekoj meri će se odraziti na prihode, ali smo uvereni da neće previše uticati na finansiranje budžetskih korisnika, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Miodrag Teodorović, načelnik odeljenja za financije opštine Stara Pazova. U 2015. godini u ukupnim tekućim prihodima budžeta porezi su učestvovali sa preko 37%, od čega skoro 84% čine porezi na zarade, koji su pojedinačno i najveći izvor prihoda. Očekujem da će se ovaj manjak kompenzovati uvećanjem prihoda od poreza na imovinu i u toku je popis imovine kako bi obuhvat poreskih obveznika bio nešto veći. Smanjenje je moguće nadoknaditi novim zapošljavanjem i porastom prosečne zarade na nivou opštine, rekao je Teodorović. Inače, izmene zakona o finansiranju lokalnih samouprava kojima su smanjena sredstva od poreza na zarade za 6%, Skupština Srbije usvojila je 7. oktobra, a na snagu će stupiti 1. januara 2017. godine. Međuopštinska organizacija slepih i slabovidih Inđija Stara Pazova organizovala je danas manifestaciju Slepi za svoje sugrađane, na kojoj su nagrađeni učenici osnovnih škola iz opština Inđija i Stara Pazova, čiji su literarni radovi bili najuspešniji na konkursu, koji je tradicionalan u ovoj organizaciji, a raspisuje se povodom obeležavanja Dana Belog štapa na temu o slepim osobama. U Srbiji živi oko 12.000 slepih i slabovidih ljudi. Nesamostalno kretanje, otežano obrazovanje, ali i nezaposlenost njihova stvarnost. Samo 3% slepih ima posao, a najčešće su angažovani po osnovu javnih radova na samo nekoliko meseci. Nakon isteka ugovora o radu sledi povratak u svakodnevnicu. Svetski dan Belog štapa širom sveta obeležava se 15. oktobra kako bi se pažnja javnosti skrenula na probleme slepih i slabovidih, uz poruku da je neophodno osobama sa invaliditetom priznati pravo na jednake šanse u svim oblastima života. Pod sloganom Koliko volim, toliko vredim, Udruženje građana Svi zajedno iz Stare Pazove organizuje humanitarni turnir u Fucalu kako bi se prikupila novčana sredstva za Janu Andrić, neophodna za njeno lečenje. Turnir počinje sutra i trajeće 3 dana. Prva utakmica biće odigrana sutra u 13 časova na Fucal terenu Jedinstva, a učešće su prijavile 22 ekipe. Kotizacija za timove iznosi 3.000 dinara, a ulaznica za publiku će biti dobrovoljan prilog. Mnoge aktivnosti Crvenog krsta ne bi mogle da se realizuju bez pomoći volontera. Volonteri su osnovna snaga Crvenog krsta i Crveni krst je stalno u potrazi za volonterima koji svojim iskustvima, veštinama, znanjima i dobrom voljom mogu da doprinesu poboljšanju programa koje realizuje. Uz poruku da svako može biti volonter bez obzira na obrazovanje i radno iskustvo, već da je dovoljno poštovati principe Crvenog krsta, humanost, nepristrasnost, neutralnost, nezavisnost, dobrovoljnost, jedinstvo i univerzalnost, Crveni krst Stara Pazova poziva zainteresovane da se prijave na obuku, koja će biti održana u narednom periodu. Jedan od najlepših dečjih muzičkih festivala Mini Tini Fest biće sutra održan jubilarni 15. put u Staroj Pazovi. 13 numera biće izvedeno u mini, 17 u tini kategoriji, a u revijalnom delu će nastupiti neki od dosadašnjih pobednika. Očekuje se učešće 400 dece iz svih osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova. Festival će početi u 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Pošto interesovanje publike nadmašuje kapacitet sale, direktan prenos programa biće i ovog puta na video u holu pozorišta.
U organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novi Banovaca sutra će se održati tradicionalni Brankovi dani u Domu kulture sa početkom u 19 časova. I ove godine u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novi Banovaca 12. put za redom održat će se Brankovi dani pod sloganom Nikuda bez kuda. Prema rečima organizatora, na manifestaciji će nastupiti Kulturno-umetnička društva iz Inđije, Čačka i Zemuna, a Novobanovčani će kao domaćini ugostiti i članove Srpsko-nemačke zajednice iz Berlina. Zahvaljujući ovoj manifestaciji, folklor je između ostalog postao brend Novi Banovaca, a organizatori su se podsjetili kako je ova manifestacija bila organizovana pre nešto više od decenije. Članovi Novobanovačkog kulturno-umetničkog društva tokom prošle sezone osvajali su značajne nagrade na takmičenjima folklornog stvaralaštva širom Srbije, a imali su priliku da uz pomoć lokalne samouprave i Saveza amatera opštine Stara Pazova obiđu Poljsku i Bugarsku. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove osvojile su Superkup Srbije pošto su juče na Novom Beogradu pobedile ekipu Vizure sa 3-2, prošlogodišnjeg osvajača titule prvaka i pobednika kupa. Osvajanje Superkupa je najveći uspeh Jedinstva u dosadašnjoj istoriji i najveći uspeh jednog kluba iz Staropazovačke opštine. Pobednički pehar kapitenu Jedinstva Sarisa Krađija predao je Petar Bogunović, potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije. Vremena za slavlje zbog ovog uspeha odbojkašice Jedinstva neće imati puno, pošto i sutra očekuje start u prvenstvu Srbije i utakmica u Staroj Pazovi protiv ekipe MD Zrenjanin. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Igračice, trener i rukovodstvo kluba pozivaju navijače da dođu na ovu utakmicu jer će pre početka biti svečano s povodom osvajanja Superkupa Srbije. U 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca igraće sutra u Novim Banovcima protiv Radničkog iz Sremske Mitrovice. Radnički iz Nove Pazove će igrati sa Slogom u Temerinu, a Dunav iz Starih Banovaca će biti gost Vršca. U 10. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Sofek iz Futoga i Hajdu 1925 Podunavac iz Belegiša će biti gost Veternika, a Sremac iz Vojke će se u Erdeviku sastati sa Slogom. Jadran iz Golubinaca u 10. kolu Sremske lige u Golubincima će dočekati u nedelju ekipu Podrinja iz Mačvanske Mitrovice. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i umereno toplo. Posle podne biće uslova za slabu kišu, dok se tokom večera i noći očekuje jače na oblačenje sa kišom. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 9, a najviša dnevna 21 stepen Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.